Sljedeći meč, finale u kategoriji do 67 kg. U crvenom uglu vidjet ćemo Borna Aleksića, Viktor Karisat, Vladimir Vladimir Nedković Manjer. Thank you.
evropskog kupa u kategoriji do 67 kg, Radomir Dejković Ranje, Kuborasko srebrna medalja, Goran Aleksić Viktor i Novi Sad. Zlatna medalja za Radomira Nedeljkovića iz Vranja, srebrna medalja Goran Aleksić Viktor i Novi Sad. Treće mjesto bronzane medalje u kategoriji osvojili su Marko Cvetanović Magonisti i Ibrahim Belić Favorit Bosne i Hercegovine. Marko Cvetanović i Ibrahim Belić zadužuju do zapisničkog stola.